Umesto u julu, kako je bilo prethodnih 14 godina, Međunarodni festival klasične muzike Vrnjci biće održan u septembru. Odlaganje jubilarnog 15. festivala zbog pandemije poremetilo je prvobitni koncept, pre svega zbog učešća stranih izvođača. Sad smo u situaciji da su određene države zabranile izlazak iz svojih država, da kod njih se smanjuje, ali kod njih se razbuktava, tako da recimo neki su odustali zbog toga što kad se vrate u svoju zemlju moraju da idu u karantin, a već imaju zakazane koncerte u svojim zemljama, na primjer u Španiji. Španija ove godine trebala da vam bude jedna od glavnih i gostiju i sponzora, a takođe i u Rumuniji, odakle smo očekivali goste, zatim u Ukrajini, i to su veliki problemi. Međunarodni karakter festivala klasične muzike odbranit će gost iz Severne Makedonije. To je Tomislav Neškovski koji će svirati flamenko gitaru, odnosno bit će koncert posmećen flamenku i to je koncert je 12. Tako da svi oni koji vole tu vrstu muzike vezane za taj španski etnos da mogu da dođu. O značaju Vrnjačkog festivala govore kako stalna finansijska podrška Ministarstva kulture i informisanja, tako i učesnici. Na otvaranju 15. Vrnjci festivala, 8. avgusta, nastupit će kraljevski gudači Svetog Đorđa. Sledeće večeri je koncert Biseri vokalne muzike, na kojem će nastupiti sopran Svetlana Bojčević-Cicović uz gitarsku pratnju Uroša Idučinovića, inače umetničkog direktora festivala. 10. septembra biće izveden multimedijalni program Muzička gramatika maestra Đilardinija, a 11. premijerni koncert Bobana Bjelića Balkanske svite. Pretposlednji festivalski dan je rezervisan za flamenko gitaru. Završni koncert Tonska prostranstva, koji će biti održan 13. septembra, biće u znaku obeležavanja 45 godina od smrti Ive Andrića. Planirano je da, ukoliko vremenske prilike to dozvole, svi koncerti budu u dvorištu Zamka kulture. U slučaju lošeg vremena mi ćemo u svakom slučaju to realizovati u prostoru u kome redovno organizujemo ovaj festival, s tim što će biti manje posetilaca, znači sprovodit će se mere, bit ćemo zaista striktno što se toga tiče pažljivi, vodit ćemo računa jer ne želimo da se bilo ko zarazi. U svakom slučaju stolice će biti razmaknute jedne od drugih. Posetioci će morati da nose maske kao što i sada moraju svi oni koji uđu u zamak, da budu testirani na temperaturu, da nose maske i da se poštuje ta neki razmak od metar i pol, odnosno do dva u unutrašnjem prostoru. Na pratećem programu u Vrnjci festivala su tri izložbe – Zabava i karnevali, albumi salonske muzike posvećene banji i izložba Snežane Bekrić, slikara, mozaičara i kostimografa, koja će biti priređena u okviru ciklusa Vrnjački likovni krug.